Dobar dan poštovani slušalci i dobrodošli na kanal Kontrafaktualno. Kao što znate, kada je završio svoj mandat u Narodnoj skupštini, on je proveo neko vreme u opoziciji, sve dok nije završio na Mauricijusu, reč je o bivšem predsedniku vlade Kraljevine Jugoslavije Milanu Stojadinoviću. U današnjoj epizodi govorimo o njegovom vremenu provedenom na Mauricijusu, u internaciji, a na osnovu građe koje je sakupio gospodin Bojan Simić koji se bavio ovom temom. Pre nego što nastavimo, ne zaboravite da se pretplatite na kanal. U aprilu 1940. godine Milan Stojadinović, nekadašnji predsjednik vlade, koji ujedno obavljao i funkciju ministra spoljnih poslova Kraljevine Jugoslavije, uhapšen je od strane vlade svoga naslednika i nekadašnjeg partijskog kolege Dragiše Cvetkovića. Tada niko nije ni mislio, a najmanje on sam, da će tek posle punih 8 godina biti ponovo na slobodi. Povodom lišavanja slobode, i za to je kratko saopštenje, da su prilikom pretresa nađeni podaci o nedozvoljenom radu imenovanog i da su u skladu sa zakonom o zaštiti javne bezbednosti i poretka u državi, on šalje na prinudni boravak. To su objavili i Politika i Vreme. Nikakva dopunska objašnjenja nisu ponuđena. Tek kada su se u stranim novinama pojavila tumačenja o tome da je Stojadinovićeva spoljna politika bila uzrok hapšenja, izdato je dopunsko saopštenje preko Avale, dakle koja je bila novinska agencija, demanti sa nadležnog mesta sadržava je dopunsko objašnjenje da je Milan Stojadinović uhapšen kako bi mu se onemogućila dalja akcija protiv unutrašnje politike Kraljevine Jugoslavije. Oba saopštenja bila su kratka i objavljena negde u sredini novina. Stojadinović je bio interniran prvo na Rudniku, pa u Karanovcu, pored Užica i na kraju na Iliči. Nekoliko dana pred pristupanje Jugoslavije Trojnom paktu, 18. marta, on je sproveden do grčke granice i nasuprot važećem ustavu predat Englezima, koji su ga preko Soluna, Tine, Kajra, Sueca i Adena prebacili na Mauricijus, ostrvo u Indijskom okeanu. Tamo je proveo narednih gotovo 7 godina. O tom periodu Stojadinovićevog života postoji nekoliko radova koji pokrivaju različite vremenske okvire i koji su bazirani na arhivskoj građi koja se nalazi u Londonu. U naredbi Foreign Office-a od 28. marta upućeno je guverneru Mauriciusa Cliffordu. Rečeno je da se sa Stojadinovićem postupa pristojno, ali da on mora biti pod stalnim nadzorom. Objašnjava se da se sumnja da su ga Nemci potkupili i da je on nesumljivo moćan jugoslovenski kvisling. Hrana i udobnost predviđene kao za pukovnika. Što se tiče britanskih vlasti, posebno je predsjednik vlade Winston Churchill imao negativan stav prema Stojadinoviću. To je ispoljio javno više navrata. Tako je 10. septembra, iako je dozvolio da ima kontakte sa odabranim pojedincima u prisustvu stražara, dodao da on ne zaslužuje nikakvo izuzetno ublažavanje, on je dušman i varalica. Mesec dana kasnije bio još oštriji, tvrdeći da se prema njemu mora biti bez milosti, uzevši u obzir njegovu prošlost u javnom i privatnom životu, zlo koje je učinio i još veće zlo koje bi učinio da je imao vlast. Što se tiče pravne osnove ovog čina, u Britaniji su od početka Drugog svjetskog rata bili na snazi generalna odbrambena pravila 18b, po kojima je vlada dobila pravo da građane proglašene opasnim po nacionalnu bezbednost Velike Britanije može zatočiti bez optužbe ni bez suda. S druge strane, najveću podršku Stojadinoviću iz britanske administracije pružio je Julian Emery, sin državnog sekretara za Indiju i Burmu. Sa njim se Stojadinović poznavao od ranije, a Emery mlađi je bio gost u njegovoj kući u proleće 40. Emery stariji podržao je sina i prosledio je Stojadinovićevo pismo ministru spoljnih poslova Antoni Idnu. Tom prilikom je dodao svoje čuđenje zašto se Churchill toliko okomio na njega. Naveo je da je on sišao sa vlasti davno pre nego što je knez Pavle otvoreno krenuo pogrešnim putem. Pritom je spomenuo da se ograđuju koliko obaveštajna služba raspolaže drugčijim obaveštenjima.
Nakon mjesec dana izvršene provjere dobio je pismo od Anthony Edna. U odgovoru 11. oktobra pisalo je sljedeće. Ukratko izgleda da uopšte nemamo nikakvih dokaza da je Stojedinović stvarno spletkario sa osovinom radi povratka na vlast ili da je nameravao da igra ulogu kvislinga u slučaju invazije. Na drugoj strani nema sumnje da su Nemci i još više Italijani dosta pre napada jako navaljivali nego slovensku vladu da se on vrati, svakako vjerujući da bi time odvojili Srbe od Hrvata i na taj način postigli bez krvi pobedu nad razbijenom Jugoslavijom. Da li bi Stojedinović lično pristao da se poda ovakvim smicalicima, jasno je da bi bilo nagađanje, ali kako je jasno da je bio mogućan kvisling, glavno je bilo da otklonimo sve sumnje time što ćemo ga se na vrijeme otarasiti. Prema tome, pravičnosti radi, njegov prinudni boravak ima da se smatra kao preventivna mera bezbjednosti i ne bismo stvarno imali opravdanja da ga kažnjavamo za postupak koji u najboljem slučaju možemo samo da rečemo da bi možda mogao postati odgovoran. Boravak Milana Stojedinovića na Mauricijusu može se podeliti u tri faze. Prva, pod nešto strožijim režimom od dolaska na ostrvo 14. aprila 1941. kada su ga u šetnjama pratili službenici guvernera Mauricijusa, koja je trajala do januara naredne godine. Druga, sa civilnim pratiocima do 1946. i treća, kada je potpisao izjavu da neće napuštati ostrvo bez pristanka guvernera i kad je bio slobodan da se kreće po celom ostrvu, koja će trajati do marta 1948. kada je konačno i otišao sa Mauricijusa. Nakon dolaska na ostrvo, Stojedinović je bio smešten u Redvi, koji se nalazio nekih 15 km od Port Luja, najvećeg grada na ostrvu sa nekih 50.000 ljudi. U prvo vrijeme Milan Stojedinović je boravio u delu guvernerove palate u Redviju, tu je živeo najkomfornije. Pored spavaće sobe imao je trapezarijski salon, predsoblje i radnu sobu. Stepenicama je bio povezan sa ogromnim vrtom, u njemu je šetao prvo vrijeme, a već od 8. jula imao je mogućnost da ide sa svojim pratiocima na izlete po ostrvu. Na te izlete su putovali automobilom. Ti obilasci dali su mu priliku da upozna ostrvo kojim je bio sve zadovoljniji, iako je, kako kaže, preneto na okolinu Beograda, ličilo na prostor počeo od Beograda, na severu preko Grodske, Mladenovca, Rudnika, na jug pa na Ub i Obrenovac do Beograda. Uveče se vraćao u svoj srebrni kavez, kako ga je nazivao u svojim pismima. O tome kako je izgledao jedan običan Stojedinovićev dan u prvim godinama boravka na Mauriciju su najbolje govori i sljedeći odlomak iz njegovog dnevnika. Odmah po doručku, dosta obilnom, po engleskom običaju, prelazim u sobu za rad. Čitam, pišem do 11 časova, kada pravim kraću šetnju po parku u društvu dežurnog pratioca. Nešto pre jedan čas ručak, bilo sam ili sa nekim od pratioca. Popodne kratka sijesta, a onda duža šetnja do čaja, praćena partijom bilijara, domina ili ređe šaha. Pred večer i posle večere slušam radio vesti, ležem oko 10 časova, u nadi da ću u snovima provesti koji trenutak sa svojima tamo daleko. U guvernerovoj palati u Redviju ostao je nešto duže od godinu dana, kad mu je naređeno da se preseli u obližnju Moku. Premeštaj se desio najverovatnije septembra 1942. godine, kuća je bila skromnija, bašta manja. Također bila je i izolovanija. Tu je Stojedinović proveo najduže vrijeme tokom svog boravka na Mauricijusu. Iselio se tek početkom marta 1947. kada je prešao u obližnji Vakoas, u porodični hotel, jedan pansion u kome je zakupio dve sobe na prvom spratu. Tu je živeo sve do svog napuštanja ostrva. Tokom dugog boravka na Mauricijusu, glavni izvor Stojedinovićevih saznanja, pogotovo u prvo vrijeme, bio je radio. Jedan aparat je poneo sa sobom i koristio ga već tokom putovanja brodom. Već od 5. maja 1941. dobio je dozvolu da može da sluša radio, što je još bitnije sve stanice koje je mogao da uhvati bez razlike. Tokom boravka slušao je radio London, Berlin, Moskvu do radio Saigona. Ovo mu je omogućilo da iz više različitih uglova posmatra drugi svjetski rat i da sam procenjuje koliko je šta istinito u datom momentu. Tek u leto 1944. kada je radio Berlin počeo da emituje vesti na srpskom i srpsku narodnu muziku, prvi put je slušao i domaću muziku posle više od 3 godine.
Njegove beleške o ratnim dešavanjima bile su prilično sumarne i često se nije dalo naslutiti kakve se emocije kriju iza tih zapisa. Kasnije informacije počeo da dobije od svojih pratilaca čije je predviđenja o toku i kraju rata često zapisivao. Tek nakon završetka rata počeo da dobija vesti o ratnim dešavanjima u Jugoslaviji i od porodice, odnosno cenzura takvih vesti je ukinuta. Inače, Stojedinović nije bio jedini bivši državljanin koji je uživao u britanskom, po znacima navoda, gostoprimstvu na Mauricijusu. Naime, od 16. oktobra 1941. na ostrvu je boravio i bivši šah Irana Reza Kampahlavi I. On je bio nastanjen u Moki takođe, u njegovoj pratnji bilo je njegovo sedmoro dece, dok je deveti sin sa majkom ostao u zemlji kao šah. Sa njima je došla i posluga. Iako su bili veoma blizu, Stojedinović ga nikad nije video. Kada se on preselio u Moku tokom jeseni 1942. šah je već bio premešten u Južnu Afriku. Civilni pratioci Stojedinovića, ili kako ih je nazivao anđeli čuvari, bili su uglavnom Englezi. Oni su se rotirali i na smenu provodili vreme sa njim. U jednom periodu bilo ih je osmorica. Tokom maja 1942. tu ekipu činila su tri direktora šećerana, po jedan bakteriolog, botaničar, hemičar, advokat i direktor fabrike duvana. U svom dnevniku gotovo da nije zabeležio ni jednu neprijatnost koju je sa njima imao. Jednom je zapisao: "Moji civilni družbenici ophode se veoma ljubazno prema meni, kao da sam kakav ugledan gost, a ne zatočenik njegovog britanskog veličanstva. Često je poziva na čaj u njihovim domovima i predstavljam porodici. Tretman je bio daleko bolji od onog na Iliđi, kada je po njegovim rečima bilo šikaniranja i zagorčavanja života." Generalno, Stojedinović je uspostavio kontakte sa većinom uglednijih građana sa ostrava. Posebno je bio dobar i imao dobar odnos sa predstavnicima katoličke i anglikanske crkve, naročito sa rimokatoličkim biskupom monsignorom Jamesom Linom, poreklom Ircem, koji se školovao u Rimu. Pripadnici crkve su bile prve osobe koje je Stojedinović smeo da posećuje, i to već od sredine 1942. godine. Tokom boravka na ostrvu govorio je engleski i francuski, veoma retko nemački kada je za to bilo mogućnosti. Što se tiče financija, Stojedinović je u prvo vreme imao izdržavanje na nivou plate jednog engleskog pukovnika, kao što je bilo i predviđeno. Polovinom 1942. taj iznos je bio 700 rupija. Zanimljivo je da je priređivač dnevnika u napomeni dopisao da je to odgovaralo iznosu od 10.500 predratnih dinara, odnosno tačno i koliko plata predsjednika vlade. Od pomenutih 700 rupija, za hranu bilo je predviđeno 180, za poslugu 176, dok je nekadašnjem predsjedniku jugoslovenske vlade ostalo 344 rupija za sve ostale potrebe. I sam je priznavao da se radilo u sumi sasvim dovoljan za pristojan život. Taj iznos je kasnije menjan u par navrata, pa je bio na nivou plate višeg činovnika. Zanimljivo je da je Stojedinović kod sebe prilikom dolaska na Mauricijus imao oko 16.000 jugoslovenskih dinara koje je predao na čuvanje. To je bilo nekih 5-6 prosečnih plata u to vreme, ili skoro dve njegove. Kada je prilikom spremanja za odlazak zatražio nazad, nije ih dobio. Predočeno mu je da bi on trebalo da plati svoje izdržavanje od polovine 46. a njegov komentar je bio oštar: "Drža me ovdje uprkos svih protesta s moje strane, ne puštaju da odem i još traže da snosim troškove tog prisilnog i nezakonitog boravka. Pored svega, hteli bi da mi oduzmu ono malo gotovine neizvesne vrednosti, ukoliko ju uopšte imaju." U internaciji na Mauricijusu Stojedinović je otkrio i svoju novu pasiju, slikarstvo, za koje je vezan bio do kraja života. Od maja 1942. počeo je sa crtanjem pod nadzorom jednog svog pratioca botaničara koji se duže vrijeme bavio slikarstvom. Već polovinom 1943. imao je 150 crteža. Kasnije je ovladao i tehnikama ulja i akvarela. Da slike imale neku vrednost govori i činjenica da su i Britanci kasnije prilikom transporta procenili na 20.000 rupija, što je solidna suma. Pored slikarstva igrao je golf i bilijara, imao je mogućnost da ide u bioskop dva puta mesečno. Često je posjećivao biblioteke i knjižare.
Tokom boravka na Mauricijusu, Stojadinović je posebno pazio na svoje zdravlje. Ostrovo je bilo poznato po malariji i to je ono što je izazvalo poseban oprez. Srećna okolnost bila je što se nalazio na visoravni, a ne u zoni pristaništa gdje je oboljevanje bilo znatno češće. Posebno je obraćao pažnju na ishranu. Već nakon nekoliko meseci došao je na 85 kg, što je bilo čak 18 manje nego u vremenu kada je bio predsjednik vlade. Čuje da svi evropski službenici provode 6 mjeseci u Evropi nakon 3 godine na ostrovu. Smatralo se da je to maksimalno vrijeme koje jedan organizam naviknut na drugačije uslove može da izdrži. Ispred ostrožnosti Stojadinović se nikad nije kupao u okeanu. Svaki ubod komarca mazao je amonijakom. Sve je to doprinjelo da tokom 7 godina na Mauricijusu nije imao ozbiljnijih zdravstvenih tegoba. Bez obzira na uslove u kojima se nalazio, Stojadinović nije prestao da se interesuje za politiku. Posebno ga je zanimalo ko su članovi vlade u Londonu, a kasnije Nedićevo kabineta. Čak se zvanično obratio Englezima po tom pitanju već u maju 1941. Oni su to pitanje postavili predstavniku jugoslovenske vlade u Londonu, pomoćniku ministra inostranih poslova Vladimiru J. Milanoviću, kojim je prepustio odluku o toj stvari, ipak dodajući da jugoslovenska vlada ne vidi potrebu da gospodinu Stojadinoviću saopštava gdje je sedište vlade. On se još ranije tokom puta pisao kralju Petru kada je u Adenu saznao da je preuzeo presto i probao da ga uputi u svoj problem izražavajući mu svoju lojalnost. S obzirom na to da je to bilo neposredno pred aprilski rat, pitanje je da li je to pismo ikad i predato. Jugoslovenskoj vladi u Londonu obraćao se samo jednom i to tokom 1941. Odgovor je dobio u oktobru i on je glasio: vaš položaj je posljedica igre događaja u čemu se po mišljenju kraljevske vlade ne može raspravljati. Nakon toga, osim redovnih čestitki kralju Petru povodom rođendana i venčanja, nije se obraćao jugoslovenskim vlastima. Jako ga je interesovali domaća štampa, u nekoliko navrata je tražio da mu se dostave novine što od Britanaca što od porodice. Kako to nije uspevalo, slao je zvaničan dopis guverneru. Odgovor koji je dobio juna 1942. bio je negativan. Ipak on je odustajao, ponovio je zahtjev i naredne godine. Ishod je bio isti. Sve što je mogao da čuje iz domaće štampe bili su neki citati iz Novog vremena koje je vodio njegov rođeni brat. Ponekad prenosi radio Berlin također citate iz tih novina. To se posebno odnosilo na informacije u vezi s posjetama generala Nedića Berlinu. Te kasnije od supruge počeo da dobija neke informacije više tehničke prirode o srpskoj štampi pod okupacijom. Domaća štampa u okupiranoj Srbiji retko je objavljivala nešto u vezi sa Stojadinovićem. Za to su postala dva razloga: nedostatak informacija i jaka cenzura. Izuzetak čine dva članka objavljena u prvim godinama rata. Prvi je napisao Miodrag Savković, urednik Malih novina, u junu 1941. a članak je bio naslovljen "Ko je predao doktora Milana Stojadinovića Englezima" i izašao je u opštinskim novinama. Autor žestoko optužuje Dragišu Cvetkovića za predaju Stojadinovića protiv pisanog i nepisanog prava, za gaženje striktne neutralnosti zemlje, zato što je on predat jednoj ratujućoj sili i zato što je vlast u Beogradu predao Dragomiru Drinčiću. O njemu Savkoviću koristi veoma uvredljive reči, nazivajući ga bivšim Makron parijskim. Što se tiče samog Stojadinovića, o njemu se u suštini malo govori, osim da je on shvatio da je jedini put i jedini interes naš rad sa Nemačkom i mir sa Nemačkom. O tome gdje se Stojadinović trenutno nalazi, osim da je u rukama Engleza, nema nikakvih informacija. Deluje da je sam članak i napisan protiv Dragiše Cvetkovića, a da je Stojadinovićev slučaj poslužio samo kao primjer da se dokaže kako se u tekstu kaže njegov nesrpski rad i zatraži kaznu. Drugi članak daleko je opširniji, detaljniji i na njemu se valja zadržati. Naime, radi se o članku dr. Milan Stojadinović na ostrovu Mauricijusu, koji je objavljen u martu 1942. godine u listu Kolo. Objavljen je na cijeloj jednoj strani sa tri Stojadinovićeve fotografije iz Mauricijusa. Objavljen je članak donosi informacije kako o njemu, tako i u ostrovu na kojem se nalazio. U njemu mogu da se pročitaju detaljne informacije o tome kako je tekao proces njegovog odlaska do Mauricijusa, kao i o uslovima života koji su ga tamo zatekli.
Navedeno je da se i pored tropske klime, jednoličnog života Stojadinović dobro drži, a da zdravlje i poznati jaki nervi dalje ga odlično služe. Takođe je napisao da nijednog momenta nije klonuo duhom i da veruje da će teška nepravda koja mu je naneta jednog dana se ispraviti. Na fotografijama se vidi da je Stojadinović vidno oslabio, što se pripisuje klimatskim uslovima. Tu fotografiju ćemo dakle staviti u video pa ćete moći i vi da je vidite. Drugi deo teksta je istorijat Mauricijusa, dakle ništa vredno pažnje. I knez Pavle se u jednom od svojih pisama upućenim britanskim zvaničnicima iz internacije u Keniji tokom 1941. godine dotakao Stojadinovića. Govoreći da nijedan šef strane države nikad nije predao više informacija Englezima od njega, pozivajući se na poslanika u Beogradu Kembela kao svedoka, navodi kako je njegov položaj sada verovatno isti kao Stojadinovićev na Mauricijusu. Knez je u pismu posebno oštar i koristi izraz ta svinja za svog nekadašnjeg prijatelja i predsjednika vlade. Informaciju da ima isti tretman kao i knez, Stojadinović je dobio nešto kasnije od jednog britanskog zvaničnika koji je bio šef njegove nadzorne službe, a istu dužnost obavljao je neko vreme i kod kneza krajem 1943. godine u Johannesburgu. Stojadinović se naravno znatiželjno raspitivao da li je spominjan i kako je knez obrazložio njegovo rušenje. U tom razgovoru se verovatno začela i teorija da je padu kumovala ambicija kneginje Olge, koja je želela da njen suprug bude jedini neosporni gospodar u zemlji. Ovu tezu je kasnije Stojadinović potencirao u svojim memoarima. Svoj bes prema knezu Stojadinović je počeo da iskazuje tek kada je iz jednog pisma dobio detalje iz objavljenih dnevnika grofa Ćana, u kojima se pominje razgovor u Veneciji i u Veneciji iz maja 1939. kada je Pavle kao razlog za smenu pomenuo veliko bogatstvo koje je Stojadinović nagomilao u inostranstvu. Stojadinović je tada, početkom 1947. napisao da ima samo 50 funti sterlinga u jednoj londonskoj banci i oko 2000 franaka u jednoj parijskoj. Sve to ne bi bilo dovoljno ni za mjesec dana života, zaključio je tada. I nekoliko puta kasnije, kada bi razmišljao o svojim ili porodičnim finansijskim nedaćama, sećao bi se kneževih reči i žalio što nisu bile istinite. Glavna Stojadinovićeva preokupacija tokom boravka na Mauricijusu bile njegova porodica, pre svega uža, supruga Augusta i dve ćerke Ivanka i Ljiljana. Razdvojnost je teško podnosio jer je kontakt usled udaljenosti od 10.000 km i svetskog rata koji je besneo bio veoma otežan. Posle telegrama iz meseca marta dugo nije imao nikakvih vesti. Redovno je pisao, ali odgovora nije bilo. Pored kratkog obaveštenja u junu da su svi članovi porodice preživeli aprilski rat, drugih informacija nije imao. Prva pisma dobio je 6. oktobra 1941. dakle skoro 6 mjeseci posle dolaska na Mauricijus. Bilo je datirano na 4. august, to znači da je putovalo oko 2 mjeseca. Uglavnom se dešavalo da pisma stignu po grupama, čak i desetak, pa je tako neko bilo napisano 2 mjeseca prije prijema, neko 3 ili više mjeseci. Telegrami su stizali mnogo brže, ali i njima kad trebalo po 20 dana. Od početka je dogovoreno da se pisma pišu na francuskom, u to vrijeme najrasprostranjenijem jeziku, da bi brže prolazila cenzuru. Inače, prvo pismo na srpskom dobio je polovinom 46. od ćerke Ljiljane. Dešavalo se da iz pisma od porodice izbaci nekoliko redova ili cele strane. Radilo se o slučajevima kada su cenzori procenili da poslate informacije nisu lične prirode, već govore o političkoj situaciji u zemlji. Indikativan je slučaj da je bratu Dragom zabranjeno od strane Nemaca da piše od polovine 1941. i da se prepiska može samo odvijeti između Stojadinovića, supruge i ćerki. Razlog je bio taj što je u svojim pismima pisao političke vesti, naročito u vezi sa stradanjem Srba u NDH. Prvo pismo brata nakon toga dobio je tek posle završetka Drugog svjetskog rata. Naravno, to je važilo samo za ličnosti koje su bile u okupiranoj Srbiji. Dragan Protić, bivši šef kabineta, pismo mu je nesmetano iz Londona. Pravi ratni izveštaj iz Srbije dobio je tek avgusta 1945. kada mu je stiglo pismo od brata koji se tada nalazi u Nemačkoj.
Dugačak spisak stradalih prijatelja posebno ga je pogodio. Previše slobodnog vremena teralo ga je na razmišljanje. Često se vraćao na osnovno pitanje, zbog čega mu se sve ovo desilo. Jednom je čak i zapisao. Zašto je sve ovo moralo da bude? Zašto? Pitanje je bez odgovora. Kad ne bih verovao u neku višu pravdu do koje mora doći jednog dana, ne znam šta bi bilo od mene. Ali kao što posle najcrnje noći dolazi svetlost dana, isto tako verujem da će posle ove oluje doći lepo vreme. Veza sa porodicom ponovo je prekinuta u drugoj polovini 44. kada su se vodile borbe za oslobođenje Srbije. Stojadinovića su posebno obrinula saveznička bombardovanja Beograda i moguće žrtve. Pauza je trajala puni godinu dana. Pismo od supruge stiglo je u junu 45. godine. Tokom jula porodica se prebacila u Rim. Već nakon završetka rata u Evropi, Stojadinović je smatrao da su razlozi, ako ih je uopšte bilo, za njegovo zadržavanje prošli i da je vreme da on bude pušten. Takvo uveravanje dobio je već posle 45. od zvaničnika na ostrvu. Od tada počinje borba porodice Stojadinović za njegovo puštanje na slobodu, koja će trajati skoro 3 godine. Stojadinović je prvo pisao novom britanskom premijeru Atliju. Pismo je napisao 2. augusta 1945. U njemu je tražio povratak slobode i spajanje sa porodicom. Stojadinović je podvukao da nikad nije potpisao nikakav politički i vojni sporazum sa Nemačkom i da je spojna politika Jugoslavije bila u potpunoj harmoniji sa britanskom spoljnom politikom u ono vreme. Obraćanje je završio izjavom da, iako je nesvesno napravio neku grešku, 5 godina internacije je dovoljna kazna. Britanske vlasti na Mauriciju su mu formalno vratile slobodu 21. juna 1946. kada je primljen u Port Louisu od strane zamenika guvernera. Tada mu je rečeno da može da ide kad god hoće i gde god hoće, osim u Italiju i Englesku, što je dakle bilo isključeno. Oduševljeno je telegrafisao supruzi. Počela je da ga hvata putna groznica. Razmišljao je o pakovanju, o uslovima na brodu. Slikao se za pasoš. 11. jula formulare za ukrcavanje u Južnoj Africi na putu za Brazil ispunio u novembru. Sve je to bilo, pokazat će se više nego preuranjeno. Za Stojadinovića su novi zapleti tek počinjali. Već krajem 45. tadašnji sekretar spoljnih poslova Ernest Bevin smatrao je da bi puštanje Stojadinovića u tom trenutku moglo da dovede do nerazumevanja u Sovjetskom savezu i Sjedinjenim državama, pa je odlučio da se internacija produži za još 6 meseci. Radilo se o vremenu kada su se suprotnosti između dojučerašnjih saveznika zaoštravale, pa je procenjeno da bi to moglo postati još jedna tema razmimoilaženja. Tokom juna 1946. Stojadinović je slučaj ponovo uzet u razmatranje. Želja je bila da to bude neka država van teritorija Velike Britanije i njenih poseda. Kao prva opcija za zemlju u kojoj bi se on iselio figurirao je Brazil. I Avgusta sa ćerkama od septembra iste godine živela je u toj zemlji, ne bi li nekako ubrzala proceduru. Na pritisak Amerike taj zahtev je odbijen. Naime, Amerikanci su bili protivni da osobe koje su bile u kontaktu sa Nemačkom trajno se nasele u zapadnoj hemisferi. Otkazivanje gostoprimstva je formalno pravdano nepotpunim dokumentima. Britanski zvaničnici su počeli da razmišljaju o drugim opcijama. To su bili Kenija, Južna Afrika, Irska, Portugal, Švedska. Stojadinovići su nastavili da vrše pritisak iz oba pravca. Milan pismima sa Mauriciusa, Augusta angažovanjem uglednih advokata, pa i pretnjom samoubistvom pred vratima britanske ambasade u junu 1947. Inače, angažovala je advokatsku kancelariju Howard, Kennedy i Jenness. Tokom pomenute godine ona je okrenula svoj fokus ka Argentini, gde je na vlasti bio Juan Perón. Posle početnog odbijanja na pritisak Amerike, viza je odobrena krajem 1947. godine. Nakon dodatnih peripetija oko pronalaženja odgovarajućeg prevoza, Stojadinović se ukrcao na brod 11. marta 1948. Britanci su platili troškove celokupnog putovanja, viza i osiguranja. Prema Stojadinovićevim rečima, carinici nisu ni pregledali njegove stvari. U Cape Town je stigao 22. marta. Tamo su obavljeni i birokratski poslovi u brazilskom i argentinskom konzulatu.
U tranzitu prema Brazilu pristao je u nekoliko dana u Buenos Airesu. Tamo su ga dočekali Snaja Kosa i bratanac Mikica. Za tih nekoliko dana već je obavio brojne razgovore sa emigrantima iz bivše Jugoslavije. Shvatio je brzo da je Argentina zemlja u kojoj želi da ostane. Već dok je bio u Južnoj Africi, pisao je nekom prijatelju koga nije imenovao da mu pomogne da stupi u kontakt sa Juan Peronom. 19. aprila 1948. prvi put je čuo suprugu Ginglas nakon 7 godina. Počinjao je novi period njegovog života. To bi bilo sve o Stojadinovićevom boravku na Mauricijusu. Nadam se da vam se epizoda dopala. Pišite u komentarima i vidimo se uskoro. Prijatno!